Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić nakon održane sjednice lokalnog parlamenta obrazložio je iznos usvojenog budžeta za narednu godinu i naglasio da je planirano zapošljavanje oko 300 ljudi u 2024. godini kroz razne programe. Ovo je rekordan budžet i kao što ste i čuli, iznos je 47 miliona i otprilike 200.000 konvertibilnih maraka. Smatram da je to veoma značajno. Isto tako, znači, osim onog nekog dijela koji se vidi ovdje u budžetu, osim tog dijela imamo i podršku Svjetske banke, Evropske investicione banke za projekte, tako da grad Trebinje u 2024. godini, što direktno, što indirektno, će pratiti preko 20 miliona investicija. To smatram da je veoma značajno, razvojno za grad Trebinje. Isto tako, ono što je značajno, što smo podržali danas u budžetu, je otprilike oko 1,5 milijuna konvertibilnih maraka novca, što je izdvojeno za podršku samozapošljavanju i pripravničkom stažu. To je nešto što do sada nikada nije bilo. Ono što je stav gradske uprave, zajedno naravno sa skupštinskom većinom, sa koalicijom, je da podržimo one ljude koji žele prije svega i da se samozaposle, čak iznosom do 40.000 konvertibilnih maraka ako je u pitanju proizvodnje. Ovo do 40.000 naravno govori i da imaju pravo da apliciraju neki drugi koji su možda u nekim manjim poslovima, ali isto tako shodno poslu, vjerovatno će iznos da bude manji. Naša procjena je otprilike kroz ove projekte, što direktno, što indirektno, da u 2024. godini se zaposli preko 300 ljudi. Također, ono što je veoma važno, veliki broj programa podrške porodici koji je bio i dalje, koji je bio aktivan u ovom trenutnom periodu, smo pripremili da podržimo i u 2024. godini. Naravno, tu je i što se tiče kapitalnih investicija, podrška putnoj infrastrukturi, komunalnoj infrastrukturi. Ovo komunalna infrastruktura, planirali smo isključivo da uložimo u one neke nove parcele, prostore gdje bi naši sugrađani mogli da kupuju parcele, da grade objekte.